Novo poglavlje u pregovorima sa Evropskom unijom za Crnu Goru donosi već poznato pitanje. Da li će zemlja moći da zadrži euro kao nacionalnu valutu? U vladajućoj partiji vjeruju da hoće. Nigdje u pregovaračkom poglavlju ne piše da Crna Gora treba da odustane od eura, naravno. Međutim, ono što je sigurno je da ćemo u toku pregovora sa našim europskim partnerima usaglasiti, da kažem, modele i načine i uslove za korištenje eura kao valute. Prema evropskim pravilima, da bi država mogla da koristi euro, mora biti članica monetarne unije i poštovati kriterijume ugovora iz Maastrichta, koji podrazumijevaju budžetski deficit od 3% bruto domaćeg proizvoda, javni dug do 60% BDP-a, stabilnost cijena, deviznog kursa i određeni nivo dugoročnih kamatnih stopa. Crna Gora uvela je jednostrano euro kao nacionalnu valutu 2002. umjesto njemačke marke, koja je 2 godine ranije zamijenila dinar. Savjet ministara financija Evropske unije ECOFIN ubrzo je zabranio takvu praksu. Ipak euro se kao sredstvo plaćanja koristi i na Kosovu. To što ne ispunjava kriterijume eurozone, za dio crnogorske opozicije razlog je da država obezbijedi i rezervni plan uvođenja sopstvene valute ako joj Unija zabrani upotrebu eura. Kao što korištenje evra omogućava i mnogo povoljnosti Crnoj Gori, prije svega do kraja skenira stanje crnogorske ekonomije, olakšava u nekom smislu i robno novčane tokove u državi, tako i korištenje sopstvene valute ima svoje prednosti. Prije svega veću nezavisnost u vođenju monetarne politike, veću otpornost na neke eksterne šokove koji mogu doći kroz neke poremeće kapitalnih tekućih transakcija. Za bivšu ministarku evropskih integracija Gordanu Đurović takva bojazan ne postoji. Tvrdi kako je rizik zabrane korišćenja eura prošao. Mi se trudimo da potpuno participiramo u dobrom korišćenju i čuvanju evropske vrijedne valute, u zaštiti od falsifikata i svih drugih mogućih pronevjera. Te dobre zajedničke lekcije koje imamo iz prošlosti od 2002. do danas će učiniti da Crna Gora ne bude tu svoju specifičnost imala ni u jednom momentu kao problem, već naprotiv da to bude samo jedan, da kažem, lakši put ka punopravnom članstvu, prvo u Uniji, a poslije u eurozoni. Euro koristi 2/3 zemalja članica Evropske unije, a u kontekstu uvođenja sopstvene valute, proteklih godina u Crnoj Gori pominjao se perper, crnogorska valuta sa početka 20. vijeka. Milica Marinović, Al Jazeera, Crna Gora.